Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite Dnevnik radio televizije Gračanica, a ovo su vesti dana. Vučić i Bosan Harčenko nakon sastanka poručili nastavljamo da razvijamo odnose u svim oblastima. Nenad Arsić osuđen u Prištini na 6 godina zatvora. Presuda Nenadu Arsiću sramna i skandalozna odluka sudskih instanci u Prištini poručuje Kancelarija za Kosovo i Metohiju. U Srbiji je danas počela vakcinacija protiv koronavirusa. Održan humanitarni bazar u Gračanici, prihod namenjen lečenju Maje Cvetković iz Kmetovca. Sutra na oblačenje s kišom, koje će se do kraja dana proširiti na sve krajeve uz osetan pad temperature. Na planinama sneg. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Ruske federacije Aleksandra Bosan-Harčenkoa, kojeg je zamolio da prenese pozdrave predsedniku Vladimiru Putinu uz čestitke za novogodišnje i božićne praznike, kao i najbolje želje za napredak Ruske federacije i blagostanje ruskog naroda. Predsednik Vučić i ambasador Bosan-Harčenko su konstatovali da su prošlonedeljni temeljni razgovori dveju delegacija prilikom posete šefa ruske diplomatije Sergeja Lavrova potvrdili strateško opredeljenje dveju zemalja da na osnovama izuzetno uzajamnog poštovanja nastave da razvijaju odnose u svim oblastima. Predsednik Vučić i ambasador Bosan-Harčenko su u razgovoru posebnu pažnju posvetili realizaciji konkretnih zajedničkih projekata. Predsednik Vučić i ambasador Bosan-Harčenko su razgovarali i o rezultatima ruskih stručnjaka u borbi protiv COVID-19 i ruskoj vakcini. Predsednik Ruske federacije Vladimir Vladimirović Putin uputio je danas čestitku predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću za Novu godinu i Božić i izrazio uverenje da će dve zemlje nastaviti prisnu saradnju i ujediniti napore u suprotstavljanju savremenim pretnjama i izazovima. Kancelarija Evropske unije na Kosovu saopštila je da je za Srbiju i Kosovo put u Evropskoj uniji vodi preko dijaloga, dodajući da se očekuje da Kosovo sprovede sve prethodno postignute sporazume, prenosi Kljan Kosova. Evropska unija ističe da se u procesu dijaloga između Beograda i Prištine angažuju na dve strane. Za Kosovo i Srbiju put ka Evropskoj uniji ide preko dijaloga. Očekujemo da će Kosovo poštovati i sprovesti sve prošle sporazume, kažu u Kancelariji Evropske unije. Sudsko veće posebnog odeljenja Osnovnog suda u Prištini osudilo je Nenada Arsića iz Čaglavice na 6 godina zatvora zbog krivičnog dela ratnog zločina protiv civilnog stanovništva. Arsić se tereti da je tokom rata nečovečno postupao prema Jakupi i Skenderu Šalji u prištinskom naselju Emšir tako što ih je navodno tukao i maltretirao. Presuda je prvostepena i na nju će odbrana Arsića da uloži žalbu višoj sudskoj instanci. Današnja sramna presuda Nenadu Arsiću, koga je Osnovni sud u Prištini proglasio krivim i osudio na 6 godina zatvora zbog navodnog ratnog zločina protiv civilnog stanovništva, još jedna je u nizu skandaloznih odluka sudskih instanci u Prištini, saopštila je Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Nažalost, pokazalo se tačnim ono na što je Kancelarija za Kosovo i Metohiju upozoravala od samog početka ovog slučaja, a to je da ne postoje pretpostavke da se ovaj ili bilo koji drugi slučaj protiv lica srpske nacionalnosti procesuira u skladu sa osnovnim demokratskim standardima i međunarodnim pravnim tekovinama, niti da ima uslova za fer i pravično suđenje, navodi se u saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju.
Svetomiru Bačeviću iz Peći određena je mera jednomesečnog pritvora i on je prebačen u pritvorsku jedinicu u Podujevu. Njemu se na teret stavlja otmica i maltretiranje žene iz Belog Polja kod Peći, potvrdio je za Kosovo online njegov branilac advokat Dejan Vasić. Kako je Vasić precizirao, Bačeviću se na teret stavlja krivično delo ratnog zločina protiv civilnog stanovništva. Specijalni tužilac dovodi ga u vezu sa otmicom žene iz Belog Polja i njenim maltretiranjem. Tužilac je obećao da će u najkraćem mogućem roku obezbediti prisustvo ove žene, koje će se pojaviti pred tužilaštvom u svojstvu oštećene strane, kako bi izvršila prepoznavanje i identifikaciju, odnosno otklonila sumnje da je Svetomir izvršilac ovog krivičnog dela, rekao je Vasić. Uprkos optužbama, Vasić kaže da očekuje da će Bačević uskoro biti oslobođen. Vasić je potvrdio da je Bačević smešten u pritvorni centar u Podujevu, da mu je obezbeđena odgovarajuća zdravstvena nega i da je njegovo zdravstveno stanje stabilno. U Srbiji je u posljednja 24 sata koronavirus potvrđen kod 4.091 osobe od 15.387 testiranih, a preminulo je 49 pacijenata. U bolnicama širom zemlje nalazi se 9.688 obolelih od COVID-a, od kojih je 312 na respiratoru, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Od početka pandemije u našoj zemlji testirano je 2.203.391 osoba, a registrovano ukupno 316.344 slučajeva koronavirusa. Od posljedica bolesti preminulo je ukupno 2.882 pacijenta, a procenat smrtnosti je 0,91%. U Srbiji je danas počela vakcinacija protiv koronavirusa, a prvu vakcinu primila je predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić. Premijerka je Pfizerovu vakcinu primila u Institutu za virusologiju vakcine i serume Torlak pred kamerama. Nakon nje vakcine je u Torlaku primila i ministarka za rad i članica kriznog štaba epidemiolog dr. Darija Kisić-Tepavčević, kao i član kriznog štaba epidemiolog dr. Predrag Kon. Prve količine vakcine stigle su u Srbiju u utorak, a danas su ih primili i korisnici domova za stare u Beogradu i Novom Sadu. Srbija je inače prva zemlja u regionu u kojoj je stigla vakcina kompanija Pfizer i BioNTech. Od 13. marta ove godine, kada su zabeležena prva dva slučaja koronavirusa na Kosovu, ukupan broj zaraženih do danas iznosi 49.572, prenosi Kosovo Press. Prema posljednjem izveštaju Nacionalnog instituta za javno zdravlje u Prištini, na Kosovu je trenutno aktivan 10.721 slučaj koronavirusa. Od početka epidemije od posljedica COVID-19 preminula su 1.284 pacijenta. U srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji u posljednja 24 časa preminula su 3 pacijenta pozitivna na koronavirus, dok je u istom periodu izlečeno 135 ljudi. Preminula su 2 lica iz Prilužja i jedno iz Zubinog Potoka. Prema izveštaju kriznog štaba opštine Kosovska Mitrovica, evidentirane su još 22 obolele osobe, i to u Zvečanu 6, u Kosovskoj Mitrovici 5, u Leposaviću 4, u Gračanici 2, Gnjilanu 2 i po jedna osoba u Zubinom Potoku, Prilužju i Prizrenu. Testirano je 106 uzoraka. Od početka epidemije testirano je ukupno 11.890 lica, od čega je kod 3.379 osoba potvrđeno prisustvo koronavirusa. Od početka pandemije u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji od posljedica COVID-19 preminulo je 85 osoba. A povodom novih mera vlade Kosova o ublažavanju posljedica COVID-19 koje su stupile na snagu, krizni štab opštine Gračanica održao je danas sednicu kako bi utvrdio strategiju poštovanja mera u oči predstojećih praznika, rada i javnih i privatnih delatnosti. Na sastanku kriznog štaba razmatrene su preporučene mere opština u zelenoj zoni s obzirom na to da se Gračanica po odluci vlade sada nalazi u zoni opština sa niskim procentom zaraze. U skladu sa tim, krizni štab obaveštava javnost da se preporučene mere moraju poštovati i da će se poštovanje istih u predstojećim danima praznika strogo kontrolisati od strane inspekcijskih službenika opštine Gračanica i policijske stanice u Gračanici, a za prekršioce mera predviđene su kazne. Odeljenje inspekcije opštine Gračanica mobilno je na terenu 24 sata dnevno kako bi osiguralo poštovanje mera, poručuju iz kriznog štaba opštine Gračanica.
Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić uputio je danas božićnu čestitku beogradskom nadbiskupu Stanislavu Hočevaru i svim hrišćanskim vernicima koji Božić slave po gregorijanskom kalendaru. I direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković čestitao je Božić svim vernicima rimokatoličke veroispovesti, posebno katolicima na Kosovu i Metohiji. Najiskrenije čestitke povodom Božića vernicima koji slave po gregorijanskom kalendaru uputio je i Goran Rakić, zamenik premijera i ministar lokalne samouprave u kosovskoj vladi. Čestitke povodom Božića po gregorijanskom kalendaru danas su uputili i narodni poslanici sa Kosova i Metohije u Skupštini Srbije, Danijela Vujičić, Ljubomir Marić i Milan Savić. I predsednici opštine Gračanica i Severna Mitrovica Srđan Popović i Milan Radojević čestitali su Badnji dan i Božić svim katoličkim vernicima u nadi da će veliki hrišćanski praznik koji je pred nama doneti bolje zdravlje, mir i napredak. Praznik je katoličkim vernicima, pored ostalih zvaničnika, čestitao i ministar za zajednice i povratak Dalibor Jevtić uz poruku da ga provedu u radosti, sreći i krugu svojih porodica. U Gračanici je danas održan humanitarni bazar za pomoć u lečenju dvogodišnje Maje Cvetković iz Kmetovca kod Gnjilana. Inicijator bazara je grupa žena volontera iz Kosovske Mitrovice. Darivanje u vreme praznika je uvek velika radost, a posebno kada je u humanitarne svrhe. To je upravo bio cilj bazara koji je na platou u centru Gračanice organizovan u cilju prikupljanja sredstava za lečenje Maje Cvetković iz Kmetovca kod Gnjilana. Maja boluje od spinalne mišićne atrofije, ima 2 godine. Ona je već godinu i po dana na mehaničkoj ventilaciji i u kućnim je uslovima trenutno. Trenutno prima terapiju spinraze, lek spinrazu, primila je 9. terapiju i manje više, ja Maju nisam videla, ali roditelji kažu da se njen napredak vidi. Međutim, ono što je problem je to što su troškovi njenog lečenja izuzetno visoki, roditelji su nezaposleni i nemaju mogućnost da se to sami isfinansiraju, pa je ovo neki naš, da kažem, doprinos za njih kako bismo im pomogli i olakšali borbu sa Majinom bolešću. Bogu hvala, probija se i sunce i ja se nadam da je to znak da će danas sve proći kako treba. Sa suncem na bazar su došla i deca da se slikaju sa Deda Mrazom, a stariji da podrže humanitarnu akciju. Specijalno smo zbog toga svratili da ostavimo koji dinar. Mnogo je važno da svi, kad bi svi dali. Za lečenje deta, evo, neka mu je srećno i neka živi zdrava i živa da bude. Humanitarni bazar organizovan je uz učešće nevladine organizacije Svet balona iz Gračanice, fotostudije iz Kusca i glavnog inicijatora grupe žena volontera iz Kosovske Mitrovice Da život pobedi. Sutra će se na oblačenje s kišom do kraja dana proširiti na sve krajeve uz osetan pad temperature. Na planinama se očekuje sneg, vetar umeren u skretanju na severozapadni, najniža temperatura od 2 do 7, a najviša dnevna kretaće se od 7 na severu do 14 stepeni na istoku i jugoistoku. To bi bilo sve u večerašnjem dnevniku. Želim vam prijatno večer.